إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أي جماعة المسلمين السلام عليكم. Neka je najljepša hvala i zahvala uzvišnom gospodaru Allahu dželle šanuhu na blagodati upute koju je darovao u naša srca. Neka su najpotpuniji i najljepši salavati i salami na posljednjeg Allahova poslanika, na njegovu porodicu, na vrijedne ashabe i svu braću mumine i sestre muminke koji slijede na putu Islama do sudnjeg dana. Ako se sjećate, u prošloj hudbi dotakli smo se stranoga utjecaja na stanje muslimana u svijetu i njihovog inferiornog položaja koji oni zauzimaju danas. Međutim, ako ozbiljnije razmotrimo situaciju, uz objektivne smetnje koje onemogućavaju naš napredak i naš progres, možemo kazati da je naš nezavidan položaj ipak najviše i ponajviše rezultat naših vlastitih slabosti i našeg nedovoljnog angažmana i žrtvovanja na Allahovom putu. Ako analiziramo stanje muslimana, stanje ummeta danas, vidjet ćemo da je ummet ponižen i obezglavljen nakon što je stoljećima bio slavan. Nažalost, iako smo mi ummet knjige, većina današnjih muslimana je neuka ili na niskom stepenu obrazovanja i u velikom tehnološkom zaostatku u odnosu na kršćanski zapad. Takvo stanje direktni je uzrok muslimanskom siromaštvu i zaostalosti. U novije vrijeme, braćo i sestre, svjedoci smo masovnog bježanja muslimana iz njihovih zemalja i izlaganja životnoj opasnosti samo da bi se domogli neke od zemalja Evropske unije. To slikovito govori o očajničkim pokušajima da se pobjegne od tiranije ili siromaštva. Ostavljajući rad za ahiret, a žudeći za dunjalukom, mnogi muslimani su, čini se, izgubili i jedno i drugo. Ummet Islama kao da je izgubio kompas i ne zna put do svoga cilja. Vjera je postala strana većini muslimanskih društava, a i onaj mali procenat koji je prakticira radi to na odveć formalan i površan način. Islam je izgubio svoju društvenu dimenziju jer je sveden na obred. Uz to ljudi su se previše predali dunjalučkim poslovima, a sasvim malo rade za ahiret. Na taj način ostali su bez Božje podrške. Treba znati da Božju pomoć zaslužuju samo oni koji se žrtvuju na njegovom putu. Braćo i sestre, mi nismo ovdje bez svrhe i razloga. Uzvišeni nas podsjeća na to u Kur'anu časnom kad kaže: zar ste mislili da smo vas uzalud stvorili i da nam se nećete povratiti? Mi kao Allahove halife na zemlji imamo zadaću, a to je da spoznamo Allaha, da mu se pokorimo i da se i moralno i materijalno žrtvujemo za din i islam. Ne bi smio proći dan
a da se ne upitaš zajedno sa mnom šta sam ja to uradio za Allaha i koliko sam se žrtvovao na njegovom putu. Neko je rekao, Islam je stablo koje se osuši ako se ne zaljeva žrtvom na Allahovom putu. Ne treba gubiti iz vida činjenicu da se Islam zadržao do današnjih dana na planeti zemaljskoj zahvaljujući najviše žrtvi naših predaka. Historija Islama puna je svijetlih primjera koji nam svjedoče o tome. Ovom prilikom spomenut ćemo jednoga ashaba Hanzalu bin Ebu Amira zvanog Gasil, a to znači okupani ili ogasuljeni. Ovaj nadimak je dobio jer se oženio uoči same bitke na Uhudu. Kada je glasnik obznanio borbu, nije se uspio ni okupati u prvoj bračnoj noći, već se odmah pridružio borcima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Junački se borio na bojnom polju sve dok nije pao šehidskom smrću. Kada su ga nosili do njegovog kabura, sa njegovog tabuta kapala je voda, pa su ashabi začudili i pitali Allahova poslanika o čemu se radi, a poslanik alejhi selam je kazao bio je džunup, pa su ga meleki okupali, zato je prozvan Hanzala Gasil, odnosno okupani ili ogasuljeni. Također svijetli primjer žrtve u ashabima nalazimo u ashabu Suhejbu Er-Rumiju. Kao dječak dopao je robstva, a kasnije prodat nekom vlasniku u Mekki. Nakon što je oslobođen, prihvatio je islam. Postaje imućan baveći se trgovinom. Kao i ostali vjerni sljedbenici Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on se odlučio da učini hidžru u Medinu. Međutim, mekanski prvaci mu rekoše, došao si među nas kao bijedni rob, zar misliš da ćemo te tek tako pustiti da odeš sa svim svojim imanjem? A on im je kazao, a šta ako vam ostavim sav svoj imetak, hoćete li me pustiti da na miru ode? Oni su kazali svakako da hoćemo. Onda vam ostavlja sav svoj imetak. Pa kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medini susreo, sav sretan poslanik je uzviknuo, isplatila ti se trgovina Suhejbe, isplatila ti se trgovina Suhejbe. Ovim je htio poslanik kazati kako je Allah zadovoljan sa postupkom koju je učinio Suhejb Er-Rumi. Tim povodom uzvišeni Allah dželle šanehu je objavio 207. ajet sure Bekare: "Ve minen nasi men yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wallahu raufun bil ibad." Ima ljudi koji se žrtvuju da bi Allaha umilostivili, a Allah je milostiv prema robovima svojim. Braćo i sestre, budimo odveć iskreni prema sebi i zapitajmo se koliko se mi žrtvujemo na Allahovom putu. Nemojmo misliti da ako klanjamo i na file postimo, hadž obavljamo, Kur'an učimo i činimo druge ibadete, da smo se žrtvovali za Allahovu vjeru. To je naša privatna stvar između nas i Allaha dželle šanehu. Naša žrtva se ogleda u doprinosu za opći interes, napredak i potrebe muslimana. Međutim, ušuškani i uljuljkani u blagodatima dunjaluka, mnogi ne mare za općim potrebama islama i muslimana. Oni su svoj smisao života našli u gomilanju dunjalučkog dobra i ličnom uživanju. Materijalna dobra su kušnja za nas, braćo i sestre, ali istovremeno ona su i put do dženneta ili do džehennema. Uzvišeni Allah dželle šanehu kaže: "Liyabluwakum fima atakum fastabikul khairat." On vas prokušava u onome što vam je dao, pa se zato natječite ko će od vas više dobra učiniti. Zarad naše žrtve Allah dželle šanehu će biti uz nas svojom uputom i svojom pomoći. On kaže: "O vjernici, ako Allaha pomognete, i on će vama pomoći i korake vaše učvrstiti." Ako se žrtvujemo i pomognemo njegovu riječ,
Allah će nas milošću svojom pomoći pravim putem uputiti i dušmanske spletke osujetiti. Allah dželešanu kaže, oni koji se zbog nas žrtvuju, mi ćemo sigurno putevima koji vode nama uputiti, a Allah je zaista na strani onih koji dobra djela čine. Hvala Allahu uzvišenom nebrojenom puta i među današnjim muslimanima širom svijeta ima onih koji se na razne načine žrtvuju da bi uzdigli Allahovu riječ i osnažili ideju Islama. Evo i ovaj naš džemat i ova džamija u ovom krajičku zemlje slikovito govore o tome. Koliko je naše braće koji su se prije više od 30 godina žrtvovali i moralno i materijalno da bismo mi danas u ovom dijelu svijeta imali to što imamo. I danas je značajan broj onih koji pokazuju nesebičnu brigu za unapređenje našega džemata. Ja imam priliku gledati pojedine džematlije koji svakodnevno dolaze i hizmete ovome džematu, koji svakodnevno prislanjaju svoje kartice na ove automate na izlazu iz džamije kako bi dali prilog za džamiju. Svakodnevno. Neki to čine i po 2 i po 3 puta. Kad god to uradim, uvijek im uputim dovu i kažem, ja Rabbi, smiluj im se ili smiluj mu se, povećaj mu i nagradi ga. Široka je lepeza dijela s kojima se možemo žrtvovati na Allahovom putu. Međutim, braćo moja, pogrešno je misliti da je jedini vid žrtvovanja na Allahovom putu borba s neprijateljem ili trošenjem imetka na njegovom putu. Da kako da se to ubraja u Bogu ugodna djela, ali isto tako mnogo je drugih načina s kojima pokazujemo svoje pregalaštvo na Božjem putu. Primjerice, u vremenu u kojem živimo, a koje je puno izazova, žrtvom se smatra i čuvanje sebe i porodice od grijeha i stramputice. Roditelji koji odgoje svoju djecu u dini Islama mogu se smatrati u današnje vrijeme borcima na Božjem putu. Jer da bi se to postiglo, nužno je kontinuirano zalaganje, briga i veoma jaka želja. Musliman mora stalno biti prožet osjećajem kakvim mu životom žive njegova djeca i u kakvom ih stanju ostavlja poslije svoje smrti. Jer ako u djeci ne nađemo nasljednike u dini Islamu, ne možemo kazati da smo udovoljili svojoj vjerničkoj misiji. Braćo i sestre, znajte, ako oslabi naš interes za Allahovom vjerom ili on iščezne, Allah će nas zamijeniti drugim narodima koje će Allah voljeti i koje će Allah voljeti i koji će njega voljeti i koji će se žrtvovati na njegovom putu, o čemu nam slikovito kazuje Kur'an časni. Allahova vjera će, zapamtite, trijumfovati. Hoće li s nama ili bez nas, to zavisi od nas. Ako nećemo mi stati uz Allaha, staće drugi narodi. U zadnjih nekoliko mjeseci na društvenim mrežama kruži videoklip koji pokazuje sveštenika iz Južnoafričke republike koji je primio islam u crkvi zajedno sa 3000 svojih pristalica. Sa 3000 svojih pristalica, braćo i sestre. Nekoliko puta je u snu čuo glas koji mu govori da na glavu stavi bijelo i da to urade i njegove pristalice. Ja sam to razumio, veli on, da trebamo prihvatiti islam. Pobojao sam se kako će vjernici reagovati na sve to, ali Allah je dao takvu lahkoću da su oni mene bez pogovora slijedili i slušali. Na poziv Saudijske Arabije ovaj Allahov rob, ovaj svećenik ove godine je obavio hadž, podočastio Meku i Medinu, sav sretan
i zahvalan što mu je uzvišeni Allah dželešanu ukazao na pravi put. Molimo Allaha uzvišenog da nam omili našu vjeru i da nas učini njegovim gorljivim borcima na njegovom putu. Amin, ja rabbal alemin.